Pozdravljam sve naše gledaoce, moje ime je Asmir Akanović, ja sam diplomirani inženjer saobraćaja. Dobio sam upit od kolege sa portala Crna hronika vezano za video koji su objavili na njihovom web portalu. Dakle, pitam vas ko je pogriješio, ko u raskrsnici ima prednost. Dakle, riječ je o ovom videu, vjerovatno ste većina već pogledali, raskrsnica sa kružnim tokom saobraćaja u Sarajevu. Označeno je dakle da problem ovdje nastaje. U ovom slučaju definitivno problem je kretanje sivog vozila. Dakle, ono presjeca putanju ovom Golfu i ono je u prekršaju. Dakle, oduzimanje prvenstva prolaza ili nepravilno prestrojavanje. Ono što je zanimljivo dakle u ovom videu jeste da evo vozač Golfa se zaustavio, naravno pokazao je toleranciju koju svi moramo imati u saobraćaju. Također i ovo prestrojavanje bijelog vozila, odnosno sivog, je pogrešno iz razloga što iz lijeve trake izlazi u desnu. Dakle, u slučaju kad ima dvije trake na izlazu, obavezno iz unutrašnje bi trebao da ide u lijevu traku, a on ovdje odmah ide u desnu. Dakle, u ovom slučaju vozač sivog vozila je obavezno trebao da se zaustavi ili da nastavi kretanje još jedan krug u raskrsnici sa kružnim tokom saobraćaja kako ne bi ometao ovo vozilo u desnoj traci. Vjerovatno pitanje mnogi postavljaju kako da Golf nije u prekršaju. Ispred raskrsnice sa kružnim tokom saobraćaja bi dakle trebalo da stoje saobraćajni znaci koji upućuju koliko je obavezno da se za prvi i drugi izlaz koristi vanjska traka, a za ostale izlaze da se ide unutrašnjo. Međutim, na ovoj raskrsnici mi na snimku ne vidimo taj znak, a evo obzirom da prolazim često ovom raskrsnicom, provjerio sam tako da tog znaka nema. Nažalost, u zakonu nije nigdje definisano, dakle ono pravilo koje je većina nas učila u autoškolama, to je da se za prvi i drugi izlaz na kružnoj raskrsnici koristi vanjska traka, a da se za kretanje na treći, četvrti ili peti, šesti izlaz, ukoliko ih ima, da se koristi unutrašnja. Dakle, to u zakonu nije definisano, nego se samo postavljanjem saobraćajnih znakova, odnosno signalizacije ispred raskrsnice, dakle, stvara obaveza vozačima da to poštuju. Kažem, na ovoj raskrsnici te signalizacije saobraćajne nema. Također i evo možda mnogi ne znaju, ali raskrsnice sa kružnim tokom saobraćaja nisu uopšte u zakonu posebno tretirane. Dakle, posmatraju se kao i svaka druga raskrsnica. Pravila koja vrijede unutar raskrsnice sa kružnim tokom saobraćaja, dakle jedino su regulisana saobraćajnim znakovima ispred raskrsnice. Dakle, na raskrsnici kad prilazite raskrsnici trebalo bi da postoje znakovi obrnutog trougla, odnosno nailazak na put s prvenstvom prolaza, koji znači da oni koji dolaze prema raskrsnici moraju da se zaustave i da propuste vozila koja su u kružnom toku. U ovakvim slučajevima, dakle opet da ponovim, vozač vozila u unutrašnjoj saobraćajnoj traci, dakle dužan je da propusti ovo vozilo jer siječe njegovu putanju. Dakle, u ovom slučaju Golf nastavlja vožnju pravo, tako da on ne krši ovdje nikakav propis. Dakle, vozač Golfa je postupio ispravno, čak je pokazao i toleranciju u ovom slučaju, dakle pratio je situaciju oko svog vozila te usporio i propustio sivo vozilo. Dakle, u ovoj situaciji definitivno vozač sivog vozila nije postupio kako treba. A ono što bi još ovdje naglasio jeste da, evo pogledajte kako se vozač vozila iz kojeg se snima kreće. Dakle, ovo bi bio ispravan način. Želi da se isključi na tom izlazu, dakle ovdje već gdje ima isprekidanu liniju daje žmigavac, odnosno pokazivač smjera i prestrojava se u vanjsku traku kako ne bi došlo do ovakve situacije kao na slici. I to je jedan od načina kako izbjeći neugodnosti u raskrsnicama sa kružnim tokom saobraćaja.